Usled otežanog prekograničnog prometa domaći poljoprivredni proizvođači suočavaju se sa problemom u snabdijevanju sirovina za stočnu hranu koja se uglavnom uvozi iz zemalja okruženja i Evropske unije. Veliki proizvođači kažu da trenutno raspolažu sa zalihama, ali bi se problem mogao desiti ukoliko zastoj i sporost u razmjeni roba potraje. Svi oni koji nemaju dovoljno koncentrovane hrane moraju na farmama da izvrše izmjenu obroka za krave, a samim tim dolazi do pada mlijeka i nema dovoljne proizvodnje, što znači da u narednom periodu mislim da će biti smanjena proizvodnja mlijeka. Mi većinu sirovina od kojih radimo proizvodnju hrane za naše brojlere i kolke nosilica, a i za ostale u stočarstvu, uvozimo na prvom mjestu velike količine soje, sojine sačme i kukuruza se izvoze, uvoze iz zemalja okruženja i Evropske unije. Osim ovog problema, poljoprivreda još uvijek ne trpi veću štetu od situacije sa koronavirusom. Problem bi mogla imati povrtlarska proizvodnja jer zahtjeva radnu snagu koja je sada ograničena kretanjem. No, resorni ministar iz Republike Srpske očekuje da bi se problem s virusom korona trebao riješiti do berbe. Napominje da se raspolaže sa dovoljnom količinom prehrambenih zaliha. U naših 15 mlinova imamo sada uskladišteno oko 16.500 tona pšenice, imamo negdje oko 6.500 tona prerađenog voća i povrća, imamo dovoljno mesa i smrznutog i prerađenog. Trenutna situacija razlog je više da vlasti shvate da je neophodno zaštititi domaću proizvodnju, na što poljoprivrednici godinama upozoravaju i ističu u Savezu poljoprivrednika Republike Srpske. Vidimo kako su se sve države okrenule same sebi i svom stanovništvu. Mi kao Bosna i Hercegovina u ovom momentu ne možemo obezbijediti dovoljne količine hrane kada su u pitanju poljoprivredni proizvodi za vlastito stanovništvo. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske je posredstvom Republičke agencije za agrarna plaćanja danas isplatilo 666.000 maraka za podsticaj u poljoprivredi iz ove godine. Isplaćena je premija po osnovu interventnog otkupa junadi. Ranije nego inače, izmirene su obaveze za podsticaje iz prošle godine u iznosu od 71 milion maraka.